Neprilagođena brzina je uzrok skoro svake treće saobraćajne nesreće, pokazuju podaci Agencije za bezbednost saobraćaja. Ona je bila glavni faktor 3818 nezgoda u kojima je poginula 81 osoba, što je više od pola od ukupnog broja nastradalih, pišu Večernje novosti. U prvom kvartalu ove godine, od januara do aprila, dogodile su se 11.082 saobraćajne nezgode, što je neznatno smanjenje od 1% u odnosu na isti period prethodne godine. Srećom, broj poginulih je manji za 4,6%, ali je sa druge strane 10% više povređenih. U nezgodama od januara do kraja aprila ove godine povređeno je 5.057 ljudi, a poginulo je 145. Neprilagođena brzina bila je kao najčešći uzrok u 34,5% nezgoda. U njima je poginula 81 osoba. Slično je bilo i tokom cele 2012. godine, jer je u 12.640 saobraćajnih nezgoda brzina evidentirana kao glavni uzrok. To je 33,6% od ukupnog broja nesreća. I tada je više od polovine broja nastradalih bilo u saobraćajnim nezgodama gde je evidentirano prekoračenje brzine. Stručnjaci upozoravaju da brzina, pored toga što je najčešći izazivač nesreće, u znatnoj meri utiče i na težinu povreda. Prekoračenje brzine od samo 10 km na čas u odnosu na dozvoljenu brzinu smanjuje mogućnost da se izbegne saobraćajna nezgoda za najmanje 25%, kažu u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Da bi se nešto promenilo, podjednako su važne represivne i preventivne mere, smatraju u agenciji. Direktor Srpskog komiteta za bezbednost saobraćaja Damir Okanović kaže da će ovako loši podaci ostati sve dok se svest ljudi ne promeni. Mislim da je zakon poprilično strog, kaže Okanović. Problem je što vozači često nemaju svest o tome koliko su njihovi postupci opasni, a to kaznena politika ne može da promeni.